Krešo, sad mi recite Goldman Sachs i uključuje se tu milijarder Soros. Često tema vaših emisija. Ja isto držim da je nekakva vrsta teorije zavjere ipak tu nekako postoji, možda sam u krivu. Pa ne znam, mislim, može se ukazati na ipak zanimljive veze da su ono svi ti premijeri, takozvani tehnokrati, neizabrani, znači premijeri. Pa tako je, Grčke, Italije, pa onda i su na ovaj ili onaj način bili povezani sa Goldman Sachsom, isto kao i ovaj, kako se zove, Draghi, predsjednik ovog fonda Europske središnje banke, u stvari slično. Dvojice od njih su pripadnici bili Brešta skupine, jedan je pripadnik trilateralne komisije, slično. To su naravno zakulisne interesne skupine koje možemo ih nazvati think tankom nekakvim ili nečim još malo još sofisticiranim od toga. U svakom slučaju, meni se čini da kada se priča o Grčkoj, da u stvari taj plan jedan koji je krenuto sa tim zemljama PX-a, koji će se nastaviti dalje, nije vezan u stvari uz Europu, ovo kad veli imali Europi spasa. Europska unija nikad nije po meni niti zamišljena kao konačni cilj. Ona je zamišljena da se izgradi i euro pa da se sruši. Zato da bi se onda kroz, na temelju tog problema uvela još veća centralizacija od svjetska valuta i slično. Tako da su ovo zapravo igrice u kojima sad konačno dolaze ljudi tamo, recimo primjerice ova situacija sa promocijom Grci ljeni, to kod nas čitamo, evo Hrvati ljeni, ovo, ono pogledaš oko sebe, svi rade. Ne? To je klasični onaj primjer uništavanja povjerenja u vlastite sposobnosti ili propagande kada se radi recimo o Grcima u Njemačkoj i slično. Isto tako se često puta zaboravljaju u kojoj mjeri su te stvari koje su događale u Grčkoj dopuštane da se dogode. Za njih se znalo, moglo se reagirati prije, namjerno su im se dopuštale situacije kao kod kreditne krize u Americi gdje je Alan Greenspan prvo spustio sve osiguravajuće alate i onda je pustio da menadžeri u bankama naprave svoje. Ali nekome je to bilo u interesu. Pa mislim, u stvari se tu radi o jednoj situaciji koja je davno sročena kuš, kad se kaže ono red iz kaosa. Kad se kaže red, ovaj put možemo zamijeniti red jednim kontroliranim redom. Nije to pravi red kako ga mi zamišljamo, prirodni, skladni. Znači, kroz stvaranje kaosa će se dogoditi situacija da će se moći omogućiti veća centralizacija, veća kontrola i slično. Tako da ovi događaj, ja ih vidim isključivo kao dio jednog scenarija koji je tu pisan i dopušten i koji zapravo malo ljudi može predočiti, jer u stvari nitko istinski si ne može predočiti da postoji neka nadnacionalna struktura koja je dovoljno umrežena i dovoljno dugoročna da nešto tako radi. Koliko god svakodnevni tisak te zapravo potvrđuje. Jer ako se nekakva teorija potvrđuje kroz svoja predviđanja, onda iz te pozicije se tu mogu raditi tako jasna predviđanja koja u stvari do sad, meni u zadnje 3-4 godine od kada ovak to testiram, nijednom nisu dovela do promaša. Svaki sljedeća situacija i korak koji se događa u stvari se joj mogu predvidjeti. Kad se ovi skuplja povele spasit ćemo euro, nema uopće nikakve šanse da ga spase, ali to ne znači, kao što se ljudi vesele, raspiće se Europska unija pa će opet biti nacionalne valute. To nije niti lako, tako lako izići, niti je to zapravo ideja. Ideja je zapravo da se ta jedna prelazna faza eura jednog dana pretoči u nešto drugo.